Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik na programu radiotelevizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Na početku, vesti dana. Socijaldemokratska partija Srbije je primljena kao posmatrač u Socijalističku internacionalu. Raspisan konkurs za najlepše uređeno dvorište. Pobednike očekuju vredne nagrade. Glumci regionalnog pozorišta za kraj sezone izveli predstavu Luda lova u režiji Lilijane Ivanović. Novi Pazar će na 55. Mosi od 4. do 8. jula u Priboju predstavljati oko 100 sportista, rečeno u Gradskom sportskom savezu. Vreme sutra, slično današnjem, oblačno sa kišom i sveže za ovo doba godine. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru 19 stepeni. Ako želite da budete lice sa malih ekrana, pomoći ćemo vam da ostvarite svoj cilj. Radio Televizija Novi Pazar raspisuje audiciju za nova TV lica. Audicija će biti održana 2. jula u 14 sati u zgradi Radio Televizije Novi Pazar, ulica Stane Bačanin 29. Budite naše novo lice. Budite dio pobedničkog tima. Socijaldemokratska partija Srbije saopštila je danas da je primljena u internacionalu u svojstvu člana posmatrača na redovnom godišnjem zasedanju u Ženevi. Generalni sekretar Socijalističke internacionale Luis Ajala rekao je tom prilikom da je Socijaldemokratska partija Srbije primljena samo 18 mjeseci nakon aplikacije, što je potvrda jasnog ideološkog opredjeljenja i svega onoga što je učinila na polju jačanja demokratije, društvene solidarnosti, socijalnog dijaloga i poštovanja ljudskih prava, navodi se u saopštenju. Socijalistička internacionala je najveća svjetska organizacija radničkih, socijalističkih, socijaldemokratskih i drugih partija građanske levice, koja okuplja 97 stalnih članica iz 83 zemlje, kao i 29 stranaka koje imaju status člana posmatrača. U organizaciji Saveta Evrope i Evropske unije u Beogradu je održan okrugli sto posvećen analizi predstavljanja nacionalnih manjina u udžbenicima i obrazovnim programima, kao i obrazovanju na jezicima nacionalnih manjina u Srbiji. Na tribini su učestvovali predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća zaduženi za obrazovanje i informisanje. Potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džuđo istakao je tri sloja problema u oblasti obrazovanja sa kojima se suočavaju pripadnici Bošnjačke nacionalne zajednice u Republici Srbiji. Kako stoji u saopštenju, on je rekao da je prva stvar da prosvjetne vlasti u Srbiji još uvijek osporavaju pravo Bošnjaka na njihov nacionalni, kulturni i etnički identitet, kao i na ime maternjeg jezika. Drugi sloj predstavljaju postojeći sadržaj u nastavnim planovima i programima, kao i u udžbenicima iz oblasti svijeta oko nas, prirode i društva, istorije muzičke i likovne kulture, u kojima preovladavaju govor mržnje, predrasude prema Bošnjacima, kao i etnocentrizam. Treći sloj još uvijek predstavlja odbijanje 18 rukopisa udžbenika u oblastima nacionalne grupe predmeta, a koji su od posebnog značaja za identitet Bošnjačke nacionalne zajednice u Republici Srbiji od strane Ministarstva prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja i stručnih prosvjetnih tijela. Učestvujući u raspravi, docent dr. Recep Škrijelj zalagao se za multiperspektivnost historijskih sadržaja, a učešće je uzeo i stručni saradnik za informisanje na bosanskom jeziku Samer Jusović. Nakon polaganja male mature, sutra će biti objavljeni konačni rezultati, a budući srednjoškolci u petak i subotu popunjavaće liste želja, čime se odlučuju kojim putem će krenuti u nastavku svog obrazovanja. Lista želja za upis u srednju školu popunjava se 29. i 30. juna od 8 do 15 časova. Jedna od onih srednjih škola koja nudi perspektivu nakon završetka i momentalno zaposlenje, ali i mogućnost nastavka školovanja, jeste ugostiteljsko-turistička škola u Novom Pazaru.
Ugostiteljsko-turistička škola ove godine upisaće 6 odeljenja prvog razreda. Među smerovima koji se mogu birati nalaze se trenutno veoma traženi smerovi turistički i ugostiteljski tehničar, ali i kuvar i konobar za kojima vlada velika potražnja u Novom Pazaru u poslednje vreme, jer se svakog meseca otvori po jedan novi hotel. O tome kolika je potražnja za kuvarima i konobarima objasnio direktor ove škole Isus Ćorović, rekavši da škola ne može da proizvede toliko stručnih đaka iz spomenutih oblasti kolika je potražnja u gradu. Zato on smatra roditelji, ali i đaci treba dobro da razmisle u kom smeru će se nastaviti školovanje. Moj apel svim budućim srednjoškolcima i njihovim roditeljima jeste da dobro razmisle pre nego što se odluče da zaokruže listu želja. Iz razloga što je ugostiteljsko-turistička škola sigurno jedan od lidera i mislim da je to prava adresa za većinu budućih srednjoškolaca. Nastavni kadar je izuzetno stručan. Recimo u području rada ugostiteljstva i turizam profesori su izuzetno iskusni i zahvaljujući njihovom angažmanu i permanentnom radu sa učenicima, neretko naši učenici na republičkim takmičenjima i takmičenjima međunarodnog karaktera postižu izuzetno zapažene rezultate. Ova školska godina je bila u znaku ugostiteljsko-turističke škole i sigurno sam ponosan na svoje učenike i njihove mentore, kolege, profesore, koji su tako pripremili učenike da su naši učenici u ovoj školskoj godini osvojili više priznanja i nagrada nego učenici svih ostalih 5 srednjih škola iz našeg grada. U ovoj školi đaci mogu da biraju između 8 zanimanja, a ono što je najbitnije jeste da nakon završetka mogu bez problema da nastave sa školovanjem. Svi đaci koji završe ovu školu bez problema odmah mogu da dođu do posla, kako u našem gradu, tako u ostatku zemlje, a većina tih zanimanja je tražena i u inostranstvu. Što se tiče dalje edukacije i nastavka školovanja, ravnopravno mogu da učestvuju sa svim ostalim školama i da konkurišu na većini fakulteta, jedini problem je što moraju da polože prijemni ispit. Još uvijek nije poznato koliki će broj bodova biti dovoljan za upis u ugostiteljsku školu, ali mesta ima dovoljno za sve one koji sebe vide u zanimanjima koja su trenutno najtraženija na tržištu rada. Gradska uprava, Odeljenje za zaštitu životne sredine, raspisala je i ove godine konkurs za izbor najlepše uređenog dvorišta. Konkurs traje do 16. jula, a prijavljeni građani konkurišu za jednu od tri vredne novčane nagrade. Cilj konkursa je povećanje površina pod zelenilom i lepši izgled grada. Pored doprinosa nadležnih službi lepšem izgledu grada, Gradska uprava Odeljenje za zaštitu životne sredine očekuje i lični doprinos svih svojih građana na ovom poslu. Raspisani konkurs trebalo bi da doprinese povećanju zelenih površina i uređenju dvorišta u gradu. Cilj ove akcije je da se svijest građana podigne na većem nivou oko što veće površine pod zelenom površinom. Pošto znamo da na prostoru grada Novog Pazara imamo nešto malo više od 7% zelenih površina i Odeljenje za zaštitu životne sredine, znači na našu inicijativu, Gradsko veće je raspisalo javni poziv za odabir najbolje, odnosno najlepše u dvorišta i bašte. Ova poziv glasi, odnosno prijavljivanje je do 16. jula i komisija će nakon tog datuma izaći na teren i obaviti odabir najboljih bašta, odnosno dvorišta. Komisija će i ove godine imati težak zadatak da izabere najbolje. Pa ocenjuje se raznovrsnost flore, odnosno enterijer, kao i kako je to odrađeno, veličina tog odrađenog dela, odnosno na raspoloživu površinu i to je komisija će na osnovu toga i vršiti odabir. U svakom slučaju značaj ovog proglasa je i zato što je Gradsko veće odredilo i nagrade
za tri najbolje odabrane bašte. I to za prvu nagradu 30.000 dinara, za drugu nagradu 20 i za treću 10.000 dinara. Ovo je treća godina sprovođenja ovog konkursa i sve je više zainteresovanih za učešće na njemu. Dvorište se pripremaju za takmičenje od početka godine, a komisija sve češće ostaje zadivljena izvedenim radovima, kažu u Odeljenju za zaštitu životne sredine. Konkurs turističke organizacije Novi Pazar za najbolju fotografiju grada i okoline, Novi Pazar u fokusu mladih, zbog velikog interesovanja produžen je do petka. Nakon petka sve pristigle fotografije pregledaće stručni žiri, a za odabrane će moći da se glasa preko Facebook stranice, nakon čega će biti proglašen pobednik. Za tri najbolje plasirane fotografije pripremljene su i novčane nagrade. Ono što je isto bitno jeste da kažemo da svako ko pošalje fotografije na mail adresu u obavezi je da dođe u prostorije turističke organizacije Novog Pazara, mi se nalazimo u zgradi kod suda iznad obuće metro na drugom spratu, da potpiše izjavu kojom se obavezuje da je to ustupa na korišćenje svoje fotografije nama i da jednostavno je saglasan sa svim pravilima i predispozicijama konkursa. Takođe, nakon toga, pošto je pristigao veliki broj fotografija, ajde vam kažem, dosta se ljudi baziraju da fotografišu, ne znam, najviše možda život u gradu, taj centar, naš trg i sve to. Imamo veliki broj fotografija koji su samo možda iz različitih uglova fotografisani neki delovi grada, a dosta su zastupljeni. Tako da smo odlučili, a i eto imamo po pravilima konkursa to i pravo, da sam izbor fotografija od svih učesnika vrši naša stručna komisija. Stručnu komisiju čine Dragan Bosnić, koji je zvanični fotograf i urednik na RTS-u emisije Od zlata jabuka i zvanični fotograf Turističke organizacije Srbije. Mi smo čak i njega kontaktirali, ustupio nam je veliki broj fotografija za našu fototeku, neki stari fotografija Pazara, radio je i izuzetne fotografije Petrove crkve i manastira Sopoćani za neke njegove potrebe, pa eto i ustupio nam je na korišćenje te fotografije. Veliki prijatelj Turističke organizacije Novog Pazara i Rozdana sa koja je urednik i glavni fotograf jednog od najpoznatijih časopisa što se turizma tiče, Belgesta. Tako da će njih dvoje će biti zaduženi da izvrše klasifikaciju, odnosno koliko te fotografije zadovoljavaju kriterijume koje smo po pravilima, odnosno po konkursu predstavili. Nakon toga će se te najbolje fotografije po njihovom mišljenju naći na našem Facebook profilu, a onda kao te najbolje fotografije izabrane po mišljenju eto tog stručnog žirija, će lajkovanjem odrediti ko će poneti one prve tri, naravno. Ako ovih dana pakujete kofere za letovanje, obavezno ponesite i priručnu apoteku, posebno ako imate decu. Mnogi spakuju na brzinu 2-3 leka, a često se ispostavi da ne stave baš ono što im je potrebno. Lekari savjetuju šta bi trebalo da ponesete obavezno, zato proverite spisak. Ukoliko s detetom krećete na put, pored zaštitne kreme za sunčanje, morate da ponesete i priručnu apoteku. Pored sve ludnice oko pripreme za more, u poslednjem trenutku se setimo i lekova koje bi trebalo poneti. Pravimo spiskove, ali obično nešto i zaboravimo. Najčešći zdravstveni problemi su stomačne tegobe, mučnina, nadimanje, dijareja. Ništa opasno, ali je dovoljno da ne možemo u potpunosti da uživamo. Javljaju se kao reakcija organizma na promenu klime, nadmorske visine, vode i hrane. Evo šta pedijatri savjetuju roditeljima koji vode decu manjeg uzrasta na more da obavezno ponesu. Znači, osnovno je da ponesu sirup za temperaturu koji će da uzmu kod svog doktora da bi znali količinu koju treba da daju i za koju temperaturu se daje, preko 38,5. Znači, sirup za temperaturu je obavezan. Da ponesu neki sirup za alergiju, naravno to deca preko godinu dana, ili are, aerius, ili klaret, klaritin, ili pressing. Da se ponese neka mast za ujede insekata, ima fenistil u apoteci, ja ga najčešće prepisujem. Obavezno sredstva za rehidraciju, znači u slučaju proliva i povraćanja, da se ponese nekoliko kesica bilo kojeg rehidranta, rosala, humane, elektrolita, i probiotik
koji oni hoće u zavisnosti od uzrasta deteta. Nikako antibiotik. Antibiotik ne sme sam roditelj da uključuje, antibiotik se uključuje po indikacijama lekara. Znači, to je sasvim dovoljno. Jedan od glavnih savjeta jeste da decu, a naročito bebe, nikako ne izlažete suncu u periodu od 9 do 18, a toga bi i odrasli trebalo da se pridržavaju, iako to skoro niko od nas ne poštuje. No, bar bi trebalo da ispoštujemo kada su deca u pitanju, da ih neposredno pre sunčanja namažemo kremom za sunčanje i to sa visokim zaštitnim faktorom i do 50. Pored ovih savjeta, treba voditi računa i o ishrani u danima kada smo na moru. Sa ishranom, naravno, što lakša ishrana i što više tečnosti, što više vode, pogotovo deca. Znači, nikako da se opterećujemo sa nekom teškom, visokokaloričnom hranom, uglavnom salatice, supice, čorbice i voda. Osnovna tečnost je voda koja treba da se pije što više. Ukoliko se još preispitujete šta treba da ponesete na more, evo da vam pomognemo. Nemojte zaboraviti hanzaplaste ili flastere sa gazom, alkohol, hidrogen, rivanol i enbecin za čišćenje i previjanje površnih rana. I kada se ovako opremite protiv svih mogućih nezgoda, ostaje samo da vam poželimo srećan put. Glumci regionalnog pozorišta još jednom su za novopazarsku publiku izveli predstavu Luda lova u režiji Lilijane Ivanovića po tekstu Reja Kunija. Ovim vodviljom oni završavaju pozorišnu sezonu. Komad Luda lova u više navrata je zabavio novopazarsku pozorišnu publiku. Predstava je laka, zabavna komedija sa šaljivim monolozima u kojima igra kompletan ansambl regionalnog pozorišta, pojačan glumcima Mitrom Belojicom i Seadom Biberovićem. Ovaj vodvilj izveden je 6 puta i uvijek je dobro prihvaćen kod publike. Brzo se igra, brzo se odvija radnja za neki sat i 15 minuta, što bi u realističnoj predstavi trajalo verovatno 2 sata. Smenjuju se situacije, likovi na vrlo komičan način, što jeste suština vodvilja, da publika ostane bez daha, a i mi glumci na sceni. Glumica Lemana Bećirović rekla je da je sezona bila veoma uspješna i turbulentna, obilježena zahtjevnim komadom Žak i njegov gospodar, festivalom Joakim Vujić i brojnim predstavama za mlade. Ludom lovom po tekstu Reja Kunija novopazarska glumačka ekipa završava sezonu, što ne znači da će prestati sa radom i pripremama, već da će likovna publika moći da je vidi od septembra. Članovi Kulturno-umjetničkog društva RAS u nedelju 1. jula održat će tradicionalni letnji koncert. Oni će nastupiti u dvorištu Mitropolije u Varošmahali i za novopazarsku publiku izvesti odabrane koreografije. U okviru letnjeg koncerta na sceni će se naći oko 180 igrača od polaznika male školice folklora do prve postavke. Koreografije su te koje smo mi radili do današnjeg dana. Mi smo preradili ovaj prvi deo sezone, znači od nove godine do sada. Idemo na pauzu juli i august, a od septembra priprema za novu turneju za inostranstvo i naravno godišnji koncert koji nas očekuje u decembru mesecu. Ulaz za sve ljubitelje folklora, tradicionalnih igara, pjesme i igre je slobodan. Koncert počinje u 17 časova. Međuopštinske sportske igre održat će se od 4. do 8. jula u Priboju. Novi Pazar će na toj izuzetno masovnoj manifestaciji imati oko 100 predstavnika. Očekuje se da će početkom narednog meseca u Priboju borbu na sportskim terenima voditi oko 2100 sportista i sportistkinja iz 29 gradova sa tromeđe. Među njima će biti ekipe i pojedinci iz Novog Pazara. Doneli smo odluku i da novim međuopštinskim omladinskim sportskim igrama grad Novi Pazar ima svoje predstavnike, reprezentacije oko 100 sportista u 6 sportskih grana. Znamo da su MOSI igre jedne od najmasovnijih sportskih događaja koje se održavaju u sigurno zemlji i regionu. Tako da očekujemo da naši sportisti na dostojanstven način predstave naš grad kao i uvijek do sada. Cilj nam je također da ekipe koje nastupuju na MOSI igrama ujedno iskoriste ovaj period kao pripremni period za nastavak sezone u njihovim ligama. Novopazarci će u svojoj ekipi imati veliki broj državnih reprezentativaca i osvajača medalja sa velikih takmičenja. I ove godine očekujemo veliki broj medalja kao što smo i navikli, naravno od naših atletičara za koje mogu da kažem da sigurno očekujemo najbolje rezultate. Tu imamo jednu
da kažem, lepu vez da će verovatno Jamela Terzić i Elzan Bibić nastupiti novim MOS igrama, tako da ćemo imati jedne mega zvezde kao predstavnike Novog Pazara. Što se tiče muške odbojke, svakako i tu očekujemo neka od prva tri mesta. Imamo žensku odbojku, naše odbojkašice su uvek u samom vrhu. Nastupit će i rukometni muški klub i rukometni ženski klub, što je od ove godine po prvi put. Novi Pazar će u Priboju imati i predstavnike u odbojci na pesku, biciklizmu, sportskom ribolovu i karateu. Vreme sutra, slično današnjem, oblačno sa kišom i sveže za ovo doba godine. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru 19 stepeni. I u četvrtak pretežno oblačno i sveže za ovo doba godine, povremeno sa kišom i pljuskovima. Više padavina očekuje se u južnim, centralnim i istočnim predelima zemlje. Na severu uglavnom suvo i toplije. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 13 do 17, maksimalna dnevna od 18 na jugu do 26 stepeni na severu. U Novom Pazaru najviše 19. Za vikend promenjivo oblačno i toplije, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju i grmljavinske oluje i nepogode. U nedelju stabilizacija vremena, bez padavina, ali i dalje sveže za ovo doba godine, kažu prognostičari. Vesti dana i na kraju dnevnika. Socijaldemokratska partija Srbije je primljena kao posmatrač u Socijalističku internacionalu. Raspisan konkurs za najlepše uređeno dvorište. Pobednike očekuju vredne nagrade. Glumci regionalnog pozorišta za kraj sezone izveli predstavu Luda lova u režiji Lilijane Ivanović. Novi Pazar će na 55. MOSI od 4. do 8. jula u Priboju predstavljati oko 100 sportista, rečeno u Gradskom sportskom savezu. Vreme sutra, slično današnjem, oblačno sa kišom i sveže za ovo doba godine. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru 19 stepeni. Pratili ste dnevnik radiotelevizije Novi Pazar. Više informacija potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Do izvijenja.